U nekoliko egzorcizama demoni su bili prisiljeni u ime Isusa Krista izgovoriti ono čega su se najviše bojali kod molitve krunice. Sveti Pio iz Pietrelcina i mnogi drugi sveci pape nazvali su je slavnim oružjem protiv Satone. I stoga zli čini sve da vas spriječi u molitvi. Kad đavo želi učiniti da netko izgubi dušu, on počinje tako da u njemu izaziva odbojnost prema ovoj molitvi. Sveti Bernard kaže da od krunice drhti pakao i tjera demone u bijeg. Sveti Dominik je prisilio demone da mu u ime Isusa Krista kažu koja je tajna krunice zbog koje ga se toliko boje. Rekli su da nitko tko ustre u molitvi krunice ne može biti osuđen, jer je zadobiva milost istinskog kajanja za sve grijehe, Božje oproštenje, njegov milosrđe. Egzorcist otac Pellegrino Erneti napisao u svojoj knjizi Kateheze Satone su mu demoni otkrili da je krunica poput čekića koji mu uništava glavu. Demone je ovaj svećenik upitao što moramo učiniti da ih pridobijemo, spasimo svoje duše. A sam Lucifer je odgovorio da molitva krunice od njih spašava mnoge duše. Blažena djevica je o tome govorila, u kazanjima diljem svijeta. I u Međugorju je rekla da će molitvom krunice Satona biti poražen. Pozvalo je da se svaki dan moli molitva. Ijelici Patrici Talbot. Gospa je rekla da se krunicom otkrivaju zamke zloga, mnoge njegove prijevare. Ona nas brani od mnogih opasnosti i oslobađa od zla, dobivajući njegovo vodstvo i zaštitu. Rekla je ocu Stefanu Gobiju da je to oružje koje će izvući svijet iz tame. I pozvala ga je da krunicom uspostavi apostole krunice. U kazanju o Kibehu rekla je da je krunica moćno oružje za tjeranje đavla u bijeg, za svladanje iskušenja i da je to njezina duhovna oporuka. Na bladan Gospod Ružarija 2019. Egzorcist Don Ambrogio Vila susreo se u egzorcizmu sa demonom i zamolio je Gospu za dopuštenje da od njega zahtjeva katehezu Svetoj krunice. Dijelovi tog razgovora su uznemirujući. Zloduh mu je otkrio da ga krunice uništava. U svaka zdravomarija prostira mozak, da je zadovoljan što ne mole svi. Ali da se onaj tko to čini pridruži životu Krista i Marije već na zemlji. Rekao da čuje bol svaki put kad čuje zdravomariju i da taj zaziv ne podnosi. Čak i oni koji drže krunicu ga nerviraju, čak i ako ne mole. Otkrio je da oni koji mole kao obitelj imaju posebnu zaštitu od nje. Ne može u takve kuće i obitelji ući. Puštenje mu nije dano. Snaga Svete krunice u obitelji ga slama. Rekao obiteljima gdje samo jedna osoba mole može spasiti ostatak obitelji. Najstrašnija tajstva su mu Kristova muke, jer to je sav spas čovječanstva. Otkrio je što rade kad netko moli krunicu, da gnjave taj osobu mislima, smetnjama. No čak i ako su ljudi ometeni, to ništa ne vrijedi dok čovjek ustraje u molitvi. Rekao je da molitvu treba krunice moliti s nevinom djecom. I da majke trebaju moliti za svoju djecu. I devetice mu smetaju, ne podnosi iznad svega deveticu djevici koja razvezuje čvorove. Dodao je da ga litanije slamaju i živciraju, jer je to kontinuirana pohvala i pohvala.